Ako ste ljubitelj Lego atrakcija, ne morate da idete čak u daleku Dansku da obiđete Legoland. U Sremskoj Mitrovici, u galeriji Lazar Vozarević, u toku je prva izložba Lego igračaka koja će trajati do 2. jula. Lego svet zavirio je i u galeriju Lazar Vozarević u Sremskoj Mitrovici. U toku je izložba Lego kockica u organizaciji Lego kluba Skockani. Prema rečima direktora galerije Milana Marinkovića, zainteresovanost dece, ali i odraslih je itekako velika. Mogu da kažem, nakon ovih ozbiljnih izložbi koje smo imali u proteklom razdoblju i nakon zaista velikog broja posjetilaca, odlučili smo da jednu ovakvu izložbu koja nije standardna poklonimo mitrovačkoj deci. Zaista mogu reći da je to pravi potez i da ćemo u bliskoj budućnosti organizovati još ovakvih izložbi. Najmlađi posetioci imaju priliku i da pokažu svoju kreativnost i sami naprave eksponate od Lego kocki u specijalno postavljenoj igraonici. Izložba je besplatna za sve posetioce, a radno vreme je od 9 do 20 časova.